koji kurac? Sede. Mlade, treba jebati! Pa ustanu. Šta bih rekao? Mlade, treba jebati! Pa onda opet. Mlade, treba jebati! Nešto traže. Mlade, treba jebati! Izazov, izazov za mlade! Izazov, izazov za mlade! Izazov, izazov za mlade! You're
Patriotyczna Trakcja Witej! Pani Rzecznik, Pani Rzecznik! Możemy do każdego 1, 2, 3.